Od ranih jutarnjih sati i ovog 1. maja svi putevi u Tuzlanskom kantonu vodili su ka Banovićima. Banovićka izletišta Mačkovac i Zlača i za ovogodišnje prvomajske praznike privukla su na hiljade izletnika. Okupili smo se ovdje mi društvo, svake godine obilježavamo 1. maj i eto, ponovno smo se dogovorili, obilježavamo ga. Super nam je, zabavljamo se, malo prije smo došli, evo, krećemo polako. Dolazimo iz Žvinica, tu su nam prijatelji, djeca, lijepo nam je ovdje, svake godine smo tu uz vaš program, vašu televiziju, ne bi da mijenjamo ništa, sve je super, svaka vam čast. Mi smo iz Ljubača, tu okolno mjesto, super je sve, tradicionalno, za 1. maj roštilj se mora raspaliti, to je, nema druge. Tradicija se održava uprkos teškoj situaciji. Teška situacija nije kad je u pitanju roštilj i prvomajski blagdani. Skromno. Znači ne treba tu puno pretjerivati, ko voli prirodu, druženje, što drugo reći. Centralnu manifestaciju obilježavanja 1. maja Međunarodnog praznika rada za Tuzlanski kanton organizovale su javne ustanove Centar za zaštitu, razvoj i promociju turizma i zaštićeni pejzaž Konjuh Banovići i to pod pokroviteljstvom vlade Tuzlanskog kantona, turističke zajednice TK i općine Banovići. Mi smo uradili niz dobrih sadržaja, znači na livadi na Mačkovcu, gdje imamo dodatne sadržaje za omladinu, za djecu, imamo nove šadrovane, nove stolove, gdje su posjetioci, bio sam dole malo prisutan, obilazio taj teren, veoma zadovoljni tim našim uslugama. Evo, općina Banovići i ovaj put, dakle, pokazuje se, dakle, da je kao dobar organizator u smislu, dakle, i tradicije ovog mjesta i samog održavanja manifestacije kao što je, evo, prvomajski uranak. Manifestacija Prvomajski uranak Banovići 2017. i ove godine imala je dvodnevni karakter. Nešto ranije, 28. aprila, upriličena je gastro ponuda tradicionalnih bosanskih jela kojom je ozvančen početak ljetne turističke sezone u Tuzlanskom kantonu.